Kao što vidite, sa lepšim vremenom kreću radovi na teritoriji opštine Palilula. Nalazimo se u Ovči, veliko naselje koje je udaljeno, da kažem, 15 km od centra grada. U toku je asfaltiranje ulica od 720 metara, investicija je vredna 19 miliona dinara i nastavit ćemo ovu praksu. Mi imamo u planu da već od aprila meseca asfaltiramo 32 ulice koje su prioritetne na teritoriji naše opštine, koje uopšte nemaju asfalt. Ovde je bio kolovoz urušen i ovo je, da kažemo, sada jedna nova ulica koja će biti potpuno uređena i sređena i mislim da ćemo proširiti čak i liniju gradskog prevoza da prolazi kroz ovu ulicu. U pitanju je autobus na liniji 105. Nastavljamo sa radovima, s lepšim vremenom krećemo u asfaltiranje 32 ulice i za to smo izdvojili 100 miliona dinara investicionog budžeta koji će biti već u upotrebi u narednih mesec dana, sve u korist toga da građani imaju lakši život, bolji život, da imaju infrastrukturu i da u 21. veku obezbedimo elementarne uslove, pre svega za naselja koja su udaljena od centra, jer mislim da to građani zaslužuju. Takođe ćemo krenuti u ulepšavanje zelenih površina, javna rasveta, komunalna nega i briga u smislu novih kontejnera. Sve nas to čeka u narednih mesec i po dana. Stoga pozvat ćemo vas da pratite naše dešavanje i da vidite kako se razvija Palilula ravnomerno.